Projektom izgradnje montažnih objekata planirana je izgradnja 21 objekta na lokacijama Plane, Kozlovac i Paša Bunar. Aktivnosti se već realizuju u naselju Plane, gdje se privodi kraju montaža 3 objekta. Mirale Mulać, šef Odjeljenja za zaštitu i spašavanje civilne zaštite Tuzla. Na tom lokalitetu ima 7 ukupno lokacija gdje će se završiti montažni objekti. Ide po određenoj dinamici kako smo već od ranije dogovorili. Ta dinamika je bila uslovljena, ajde kažemo, organizacijom UNDP-a i njihovim aktivnostima vezano za izvođača i nadzora. Planska izgradnja ostalih montažnih objekata bit će nastavljena i na lokacijama Paša Bunar i Kozlovac, pojašnjava Mulać te dodaje. Na lokalitetu Kozlovca već smo izvršili određene pripreme terena i moramo stvoriti uslove da se prvo u nekoj početnoj fazi urade temelji, pa onda ide montaža ovih objekata. Za grad Tuzla je obezbeđeno ukupno 21 montažni objekat, što je veoma značajno u ovoj situaciji. Pored izgradnje montažnih kuća, grad Tuzla i UNDP na području grada radi na sanaciji 165 oštećenih stambenih objekata, čija oštećenja su u vrijednosti do 10.000 konvertibilnih maraka po objektu, dok je 40 objekata popravljeno u fazi interventnog oporavka.